Dobro večer. Ja sam Aleksandra Arsović, gledate vesti Narodne televizije. Ana Brnabić, Priština diskriminiše sve što je srpsko. Interpol odbacio zahtev Srbije. U utorak se raspravlja o zahtevu Prištine za članstvo. Lukač, neće biti nikakve državne policije, ni MUP-a na nivou Bosne i Hercegovine. Macron uveren da Francusko-Nemačka Evropska unija spasava svet od haosa. Premijerka Ana Brnabić istakla je danas u Beču da Priština taksamac suprotnim CEFTA sporazumu diskriminiše sve što je srpsko. Brnabić je na konferenciji za štampu posle radnog doručka predsedavajućeg Evropske unije, austrijskog kancelara Sebastijana Kurca sa premijerima Zapadnog Balkana, ukazala da je Srbija okrenuta budućnosti, ali nažalost region svako malo vraća unazad. To je, kako je istakla, posebno vidljivo posljednje dve nedelje i ukazala da je Priština prekršila CEFTA sporazum povećanjem taksi za robu iz centralne Srbije. Predsjednik vlade privremenih institucija u Prištini, Ramoš Haradinaj, koji je na konferenciji govorio posle srpske premijerke, ustvrdio je da je potez Prištine suprotan CEFTA, usledio zbog navodnog dugogodišnjeg nejednakog tretmana robe sa Kosova u Srbiji i u Bosni i Hercegovini. Evropski komesar Johannes Hahn kazao je da je širenje Evropske unije jedan od tri ključna prioriteta predsjedavanja Austrije Evropskom unijom, što je jako bitno. Istovremeno je ukazao da je bitno da se Zapadni Balkan integriše u zajedničko tržište, za što je važno ukinuti sve barijere, formalne i neformalne. Pet zemalja članica Interpola pridružilo se zahtevu Srbije da se glasanje o članstvu tzv. Kosova skine sa dnevnog reda Generalne skupštine ove institucije. To su Kina, Španija, Kipar, Argentina i Surinam. Glasanje o zahtevu Prištine za članstvo u Interpolu prema programu trebalo bi da se održi sutra. Srbije i ovih pet zemalja zatražile su da Kosovo bude skinuto sa dnevnog reda. Utorak se definitivno raspravlja o zahtevu Prištine za članstvo, a nakon toga će uslediti glasanje i to u dva kruga. Predsjedavajući Interpol odbacio je zahtev Srbije i pet zemalja članica da Generalna skupština glasa o skidanju sa dnevnog reda i izjašnjavanje o članstvu tzv. Kosova u ovoj instituciji, saznaje Sputnik diplomatskih izbora u Dubaju gdje se održava zasedanje. Zbog takve odluke vrh Generalne skupštine članice neće imati priliku da se izjasne o stavljanju zahteva tzv. Kosova na dnevni red, pošto se isključivo glasalo u dnevnom redu u celini, onako kako ga je predložio izvršni komitet. U utorak se dakle definitivno raspravlja o zahtevu Prištine, a nakon toga će uslediti glasanje i to u dva kruga. Potrebna je dvotrećinska većina da Kosovo prođe, a za to će imati dve prilike. Naime, ako ne uspe iz prve, onda će imati još jedno glasanje, a ako ni tada ne bude imalo potrebnu većinu, onda se predlog odbacuje. Ministar spoljnih poslova Crne Gore Srđan Darmanović izjavio je danas da su odnosi sa Srbijom najbolji od nezavisnosti i poručio da će ta država glasati za prijem Prištine u članstvo Interpola. Darmanović je to rekao predstavljajući rad resora na čijem je čelu tokom protekle dve godine, izrazivši zadovoljstvo odnosima sa državama regiona i navodeći da su odnosi sa susedima stubovi spoljne politike. Komentarišući odnose sa Srbijom i činjenicu da njeni najviši zvaničnici, predsjednik Aleksandar Vučić i premijerka Ana Brnabić, nisu dolazili u Crnu Goru, ministar je ponovio da su ti odnosi najbolji i najstabilniji od nezavisnosti, a saradnja je intenzivna. Za rezoluciju povodom 100-godišnjice Podgoričke skupštine, koju je parlamentu predložila vladajuća koalicija, ocenio je da ne bi trebalo da utiče na odnose sa Srbijom, budući da je to, kako je rekao, unutrašnje političko pitanje. Dodatno je objasnio da će Crna Gora ponovo glasati da Kosovo bude članica Interpola, jer nema razloga za promjenu odluke. Magazin Geopolitika. Gradite svoj identitet. U Banja Luci je u toku konstitutivna sednica novog saziva Narodne skupštine Republike Srpske. Predsjednica Srpske Željka Cvijanović i potpredsjednici položili su zakletve, a Nedeljko Čubrilović izabran je za predsjednika parlamenta. Zakletvu je položio i novo izabrani srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Stabilne institucije znače i stabilnu Republiku Srpsku. Ovim pokazujemo našu sposobnost da na demokratski način provedemo izbore. Republika Srpska je na prvom mestu. U proteklom periodu imala sam nebrojeno puta priliku da se obratim u ovom domu, ali ovaj put se obraćam kao predsjednica Republike Srpske, što je velika i posebna čast, ali i obaveza za mene, poručila je predsjednica Srpske. Ona je naglasila da su jake institucije najbolja odbrana opstanka Republike Srpske. Kaže da Republika Srpska mora biti dominantna. Mnogi su je radili o glavi, ali izbori su pokazali da je ona i građanima na prvom mestu. Sednici parlamenta tog entiteta Bosne i Hercegovine prisustvuje predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić.
Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač rekao u intervju u novinskoj agenciji Srna da je prioritet u radu Ministarstva unutrašnjih poslova u predstojećem periodu formiranje rezervnog sastava policije s ciljem efikasnog odgovora na migrantsku krizu i novi priliv migranata koji se realno može očekivati u narednim godinama. Na molbu da prokomentariše sve evidentnije pokušaje iz Federacije Bosne i Hercegovine da se od Direkcije za koordinaciju policijskih tela Bosne i Hercegovine napravi policijska agencija sa nadležnostima koje ona po zakonu nema, Lukač je rekao da Direkcija ima svoje nadležnosti koje su je date i zakonom i da njihovo proširenje ne dolazi u obzir. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron pozvao je Nemačku u govoru pred poslanicima Bundestaga da zajedno sa Francuskom otvori novu fazu u izgradnji Evrope, kako bi se sprečilo da svet zapadne u haos, već garantuje mir. Predsjednik Francuske je dodao da je zbog toga neophodna Evropa još jača, sa još više suvereniteta. Macron je prvi predsjednik Francuske koji je održao govor u nemačkom parlamentu od 2000. godine, kada je to učinio tadašnji desničarski predsjednik Jacques Chirac. Kancelarka Merkel i Macron žele da pokažu ujedinjeni front 6 mjeseci pred izbore u Evropskoj uniji. Sirijska armija ustanovila je kontrolu nad posljednjim teritorijama na jugu zemlje, koje su bile pod kontrolom Islamske države na vulkanskom platovu As-Safa. U Damasku je saopšteno da je tokom te operacije likvidiran veliki broj terorista. Među ubijenima je jedan od vođa terorista. Ovo nema veći vojni značaj, ali ima teritorijalni psihološki, jer jug Sirije je sada slobodan. Gledali ste vesti Narodne televizije. Prijatno večer.